pozorišna predstava Mostovi u izvođenju Akademskog pozorišta iz Niša biće odigrana u petak 18. maja od 19 sati u Velikoj sali Kulturnog centra u Svrljigu. U ovoj pozorišnoj predstavi kroz zanimljivu i dinamičnu priču o grupi srednjoškolaca koji se druže sa puno humora i scena iz svakodnevnog života, mladi ljudi prikazuju svoje viđenje diskriminacije, različitosti i netolerancije. Predstava Mostovi, čije izvođenje organizuju Kulturni centar Svrljig i Studentski kulturni centar Niš, namenjena je prvenstveno mladima, a ulaz je slobodan. Predstava Mostovi je deo projekta Balkanska pozorišna mreža, koji se radi u saradnji sa partnerskim organizacijama Center for Common Ground iz Skoplja i Center for Drum Education iz Mostara i finansira ga Evropska unija.